Košarkašice Kraljevo u vikend igraju prvu utakmicu finala play-offa za titulu prvaka Srbije protiv Crvene zvezde. Zvanični šampion iz Beograda ima prednost domaćeg terena, a prvi meč se igra u subotu od 18:30. Posle pet vezanih poraza, košarkaši Kraljevačke sloge ovog vikenda gostuju u takmičenju Admiral Bet Košarkaške lige Srbije. U redovnom 29. kolu Beli u Valjevu igraju sa domaćim Metalcem, a meč je na programu u subotu od 19:30. Rukometaši Metalca ovog vikenda dočekuju Kuršumliju u meču 18. kola Superbe lige Grupa Istok Zapad. Ovaj susret na programu je u subotu od 19:00. U prvoj ligi Grupa Zapad za rukometaše ovog vikenda igraju utakmice 17. kola. Kraljevačka sloga gostuje drugom timu Kragujevačkog radničkog, a meč se igra u nedelju tačno u podne. Rukometašice Metalca ovog vikenda u redovnom 17. kolu prve lige Grupa Zapad gostuju u Čačkoj ekipi Košutnjaka, a meč se igra u nedelju od 16:30. Odbojkašice Kraljevačkog gimnazijalca ovog vikenda u redovnom 21. kolu druge lige Grupa Zapad gostuju u Novom Pazaru ekipi Mokre Gore, a meč se igra u nedelju od 17:00. Odbojkašice Tehničara će u redovnom 21. kolu ugostiti Ivanjicu, a meč se igra večeras u sali osnovne škole Braća Vilotijević. Već u subotu od 19:30 odbojkašice Tehničara će odigrati meč posljednjeg 22. kola druge lige Grupa Zapad protiv Kosovske Mitrovice.